Zamjenik direktora gerontološkog centra Nenad Ivanišević učestvovao je na nedavno održanom sastanku ekspertske grupe Evropske socijalne mreže ISN u Londonu, koja ima zadatak da napravi predlog mera za što efikasniju socijalnu zaštitu u vreme ekonomske krize. Primjeri subotičkog gerontološkog centra koji su omogućili kontinuitet u nivou kvaliteta usluga koje ova socijalna ustanova nudi svojim korisnicima, zainteresovali su učesnike sastanka. Mi smo imali jedno najduže izlaganje tamo pred svima kako mi to skupljamo novac, kako mi to pružamo usluge. Recimo primjer rehabilitacije našeg centra koji pruža usluge trećim licima, na taj način donosi novac, primjer našeg restorana koji se iznajmljuje. Dakle, prosto na nama jeste da takve primere implementiramo, jer prosto kolege u Evropskoj uniji do sada nisu baš ni morali jako da se brinu o tome kako da zarade novac. Korisnici su imali dobra primanja, budžeti su bili dosta puni novca. Na sastanku je dogovoreno da jedan od predstavnika ekspertske grupe bude posrednik ustanovama socijalne zaštite iz Srbije prilikom apliciranja na projekte koji se finansiraju iz strukturalnih fondova Evropske unije, a koji su po dobijanju statusa kandidata dostupni našoj zemlji. Cilj je da u narednih godinu dana, koliko traje mandat naše radne grupe, na nekih 4-5 sastanaka, sledeći je ponovo u Brightonu, pa imamo u Stokholmu u okviru velike evropske konferencije koja će biti krajem juna, napravimo zajedničke evropske smernice za rad u uslovima ekonomske i financijske krize, odnosno da i socijalnu zaštitu stavimo u jedan tržišni okvir i da vidimo na koji način može da se zaradi novac. Subotički gerontološki centar uspostavit će saradnju sa predstavnicima rumunskog grada Klužum u oblasti socijalne zaštite, a u skorije vreme očekuje se dolazak njegovih predstavnika u Suboticu u cilju potpisivanja protokola o saradnji, koji će omogućiti sprovođenje novih projekata koji će biti finansirani od strane Evropske unije. Jedan od obavezujućih uslova za učešće u projektima je i taj da institucija sa kojom se aplicira na projekte mora biti iz zemlje koja je članica Evropske unije.